prekjuče 1.11. imali smo sednicu nadzornog odbora gdje je usvojen izveštaj o poslovanju javno-komunalnog preduzeća regionalne deponije Spirit za prva 9 mjeseci. Pokazatelji su pozitivni i najznačajnije što je ostvarena u poslovanju dobit za prva 9 mjeseci od 6.855.488.000 dinara, što predstavlja 19,3% od ukupnog prihoda i planirano u odnosu na plan za 2010. godinu gdje je planirana, za 2017. godinu gdje je planirana dobit od 5.623.000 i ostvarenje 120%. Prihod za prva 9 mjeseci je ostvarenje 35.596.107 dinara, koje odnosu na planirani prihod shodno programu poslovanja 2017. godinu, koji je planiran na 44.000.000, realizacija od 80,84%, koje je za skoro 6% poena više od planiranih za prva 9 mjeseca 85%. Što se tiče realizacije ukupnog prihoda, najznačajnije koje bi karakteristično bilo kao podatak interesantan za medije i za građane, od ukupnog prihoda od 35.596.107, Pirot, javno-komunalno preduzeće i Pirot učestvuje u ukupnom prihodu sa 74%, to je 26.333.000 dinara, Babušnica sa 4,1%, 1.474.000, Dimitrov sa 7,3%, 2.607.000 i Bela Palanka sa 9,4%, 3.332.000 dinara. I sopstveni prihodi 4,10%, 1.475.293. Mislim da taj podatak je interesantan i drugi interesantan podatak ko kad su poredi ostvarena dobit u odnosu na ukupan prihod, ona je u apsolutnoj cifri ostvarena 6.855.000 dinara, koje je u odnosu na ukupan prihod za prva 9 mjeseci skoro 20%, to je tačno 19,3%, koji je značajan, ne značajan, nego izuzetan procenat u ostvarivanju dobiti preoporezivanje u poslovanju javno-komunalnog preduzeća regionalne deponije Pirot. Svi parametri koji su stavljeni u programu poslovanja za 2017. godinu u delu količine izvršenja pojedinih investicijnih aktivnosti obaveze su izvršene. I pošto prilikom pripreme programa poslovanja i usvajanjem programa poslovanja za 2017. godinu, jedna od osnovnih operativnih ciljeva poslovanja u 2017. godini stoji monitoring zaštite životne sredine iz razloga da parametri ispitivanja od strane relevantnih i akreditovanih laboratorija, da li je to voda, vazduh, površinske vode, drugi parametri koji se ispituju budu dostupni građanima, tako da građani imaju mogućnost da znaju kako i na koji način regionalna sanitarna deponija Pirot utiče ili ne utiče negativno, ne utiče pozitivno na životnu sredinu i bezbednost ljudi, sa ciljem da se poveća transparentnost u radu javno-komunalnog preduzeća regionalne deponije Pirot u delu monitoringa zaštite životne sredine, a sa krajnjim strateškim ciljem da građani Pirota i Pirotskog okruga imaju poverenje u rad regionalne sanitarne deponije što se tiče zaštite životne sredine, to je mogućnost da li deponija ugrožava životnu sredinu.